Što očekujete današnje presude? Pa danas je istorijska presuda, očekujem da bude pravilna i pravedna presuda. Najmanje što se može očekivati je da dobije doživotno i da odgovara za genocid u Srebrenici, za 6 opština koji mu je tužilaštvo stavilo na teret. Ako ne bude bilo to, bit ću tužna, Haški tribunal će biti u našim očima da nije ispunio ono što mi očekujemo, mada ne mogu da posumnjam reći, jer on je najtraženiji ratni zločinac posle Hitlera. Hitler je Jevrejima uradio što je Mladić uradio nama Bošnjacima, muslimanima i u Srebrenici, cijeloj Bosni i Hercegovini. Gdje god došla njegova čizma, njegova vojska, počinila je genocid. Njegovo je bilo ubij za kolji, bit će Srbin bolji. I oni su to radili, etički čisto pravili, ubijali i žene, i djecu, i starce, i mlade. U Srebrenici za 3 dana po našoj evidenciji ubijeno 10.701 osoba. Od toga 1.042 maloljetne djece, od male bebe koja se rodila do 18 godina. Jako veliki broj je staraca ubijeno, ubijeno je žena i mnoge majke su silovane pod njegovom naredbom. Međutim, presudom Mladića, zločinca Mladića, nećemo stati. Pozivamo s ovoga mjesta sudstvo, tužilaštvo u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Hrvatskoj, da moraju da podignu optužnice i da urade više nego što su do sad uradili. Moraju da izvršioce privode pred lice pravde. Jer jako veliki je broj izvršilaca kojim je naređivo Mladić. Međutim, ti izvršioci juče dali podršku zločincu Mladiću. Znači, još su uvijek slobodni i pozivam tužilaštvo da što hitnije istjeraju podobne, a da dovedu sudije i tužioce sposobni. Nažalost, u Bosni i Hercegovini, u sudu Bosne i Hercegovine 20% sposobni i 80% podobni.